Da višegodišnji uporan rad, stalna odricanja i velika želja za napredovanjem na kraju neizostavno rezultiraju uspjehom, najbolje pokazuje primjer Ervina Begića, člana tekvando kluba Bosna Džemo i najboljeg sportiste općine Cazin za 2011. godinu. Radi se o istinskom sportisti koji je u tekvando već 15. godina. Nosilac crnog pojasa drugi dan, a pored toga što je takmičar, pomaže glavnom treneru kluba i vodi jednu od sekcija tekvandoa. Iza sebe ima brojne uspjehe kako se nastupa na domaćim i međunarodnim turnirima, tako i sa kantonalnih i državnih prvenstava. Dugogodišnji je član tekvando reprezentacije Bosne i Hercegovine, a njegov nastup na Evropskom prvenstvu u Poljskoj 2010. godine je, uz nedostatak sportske sreće, završio plasmanom među 8 najboljih u Europi. Toga nije nimalo pokolebalo da već u 2011. godini postigne svoj najbolji rezultat u karijeri. Na Evropskom prvenstvu u Slovačkoj, Ervin je u kategoriji do 80 kg osvojio 3. mjesto i brončanu medalju, i to u konkurenciji sa još 18 takmičara. Bio je to najbolji rezultat jednog cazinskog sportiste u protekloj godini, za što je sasvim zasluženo proglašen najboljim sportistom općine Cazin za 2011. godinu. Nakon svih tih napora je došla jedna za mene zaslužena nagrada. Posebno je to lijep osjećaj, pošto je to od moje sredine, znači moj grad je prepoznao moj uspjeh i to su nagradili. Prošla godina bila sjajna, posebno uspjeh na evropskom prvenstvu. Pa jeste, za mene je svakako jedna od najboljih godina. Od kad se bavim sportom i od kad se takmičim, znači 3. mjesto na evropskom prvenstvu, za mene je velik uspjeh. Evo, dugo su godina u tekvandou, puno je bilo rezultata, trebalo je puno odricanja za sve. Pa jeste, bilo je ono i dobri rezultata, ali i nekad malo loši rezultata, ali bitno je ostati uporan i vjerovati u ono što radiš. Evo, da se podsjetimo, bilo je i povreda, međutim sve se to uspio prevazići. Jeste, bilo je povreda kao u svakom drugom sportu, međutim, najđe loš moment kad se desi takva stvar i onda se mora ići jednostavno dalje. Evo, priznanje, vjerujem da je postrek za dalje uspješan rad. Pa jeste, sasvim sigurno. Iako se očekivalo da bi ovim rezultatom Ervin mogao ponijeti laskavu titulu najboljeg sportiste Unsko-sanskog kantona, to se na iznenađenje mnogih ipak nije desilo, pa se ovaj sjajni sportista na toj manifestaciji morao zadovoljiti tek specijalnim priznanjem. Rad i uspjesi Ervina Begića trebaju poslužiti mladim sportistima kao najbolji primjer kako upornost, odricanje i maksimalno zalaganje na kraju uvijek budu krunisani zasluženim priznanjima.